Evo ti start timer. Dobro, Vladan Kovačević, Unbroken. Advance. Mail. Može. Ajde, bat. Gore. Lagano, bravo. Oli 155 ili 167 da probaš? Trije sekundi je prošlo, Vlad. Tako je, ajde. Ajde. Idi, bravo. Jel to to? 155 kilos, 2.5, 5, 10, 10. Čekaj, sad tu, neću da bacam ovo. 20. 20. Aj tamo. Same side. Other side, sorry. 2.5. 2.5. 5. 10. 10. 20. 20. No. Bar of 65 kilos, 20, 2.5. Bar 20. 60 kilos. Imaš minut 50, minut 40 još. Malo ću ga ja počnu snimat, vidjet ću kako. Tebe svakoga bomba izgleda. Jesi zadovoljna ti, Zoran? Kako ti se čini? Maksimalno si zadovoljna, no? Minut još. Ja snimam Mariju. Minut, manje od minut, 50 sekundi. Izgleda na snimak ova sala bomba. Na snimak izgleda ova sala bomba. Pogotovo sad. Pa, Pogotovo sad. malo, Još 30 sekundi. malo bolje izgleda bez boksa, ali nema veze. Baš me boli brige. 15 sekundi, Vlado. 10. 5. 4, 3, 2, 1. Ajde. 1, tako je. 2, 3. 3, bravo. 1. 2. 3, bravo. Mataj vazduh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bravo.
Bravo. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, još tri, sedam, osam. Tako je. Bravo. Takni grudima, Vlado, lipo. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 6, 15. 6, 25. 1, tako je. 2, 3, 4, 5, 6, 7, Bravo. 8, tako je. 9, Bravo. 10. 2, još 1. Bravo. Jedan. 7 minuta. 2. 3. 4. 5. 6. Evo da završi Ladi idem. 7. 8. 9. 10. 1, 8 minuta. Ima još 15 da uradi. 8:05. Osam 20. Ja ovo 15. Ako ne možeš tu dobro i 2, 10, 2, 5. 1, 2, 3, bravo. 4, 5, tako je. 6, Bravo. 7, 8, bravo. 9, bravo. 10, bravo. 1, 10, 10, još 5. reci. 9 minuta. Ajde, dobro, ajde. Pa samo da ne budu norekovi. 1, tako je. Jako zelo. 2, tako je. 3, 3, bravo. Guraj. 4, bravo. 5, bravo. Jedan. 2. 3, bravo.
4, Rime. 10, ajde. 5. Ajmo. Još 10, ajde. 6. 7. 10,5, ajde, 10,5. 9. 10. Bravo, ajde. 1. 2. 3. 4. Ajde, još 1. 5. 11,07. Bravo.